Blizu 400 miliona građana Evropske unije od danas do 9. juna glasa za Evropski parlament. Biraju 720 poslanika iz 27 zemalja. Koje su teme obeležile kampanju? Hoće li ova manifestacija demokratije pokazati da Evropa skreće oštro u desno u narednih 5 godina? Mogu li populistički lideri da formiraju jak blok? I kako će i da li će uopšte sve to uticati na Srbiju? Analiziramo ovoga jutra sa profesorom Slobodanom Zečevićem iz Instituta za evropske studije i Đorđem Dimitrovim, istraživačem Centra za evropske politike. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Gospodine Zečeviću, prvo vas da pitam, koliko su značajni ovi izbori, u kom kontekstu? Teška tranzicija sa domaćih izbora i priča o lokalnim izborima u Srbiji na evropski, ali značajni su zato što pre svega postoji sve veće interesovanje građana Evropske unije za izbore, evropske parlamentarne izbore, zato što sve više ljudi u Evropskoj uniji shvataju da je Evropska unija neki nivo koji omogućava danas evropljanima da zaštite svoje interese na međunarodnoj sceni. Mislim da danas imate te super sile kao što su Kina, Sjedinjene Američke Države, pa i Ruska Federacija, Indija. Znači, jedino ove zemlje nacionalne su i suviše male da bi se suprotstavile na tom nivou. I sada se očekuje jedan porast, znači, broja glasača na izborima, možda čak i za 10% u odnosu na... Što bi značilo koliko procentualno? Pa moguće je da će biti 60% izlaznost, što je velika izlaznost za evropske izbore. Ranije je bila manja zainteresovanost. Ljudi su davali veći značaj nacionalnim izborima, u smislu kao da to rešava sve, do duše... Jer se tu donose odluke. Jer se tu, ali znači sada mislim da građani Evropske unije sve više shvataju da neka rešenja moraju da se nađu na nivou Evropske unije da bi se opstalo u današnjem svetu. A naravno, teme su migracije i imigracija. To je jedna od ozbiljnih tema u Evropskoj uniji. Socijalni položaj i ekonomski položaj stanovništva i naravno rat u Ukrajini. Da. I kako funkcioniše glasanje, Đorđe? Dakle, danas počinje, traju do 9. juna. Estonija je već izašla 3. juna. Kakva je procedura glasanja s obzirom na ovu brojku koju sam navela, blizu 400 miliona glasača? Svaka država, mislim, treba naglasiti da su to veoma komplikovani izbori, kao što i sama Evropska unija je veoma komplikovana. Svaka država na svoj način uređuje kako će izgledati to glasanje. Svaka država, u zavisnosti od broja stanovnika, dobija određeni broj evroposlanika. Naravno, najviše će imati Nemačka, koja će imati oko 90 evroposlanika, pošto je naravno i najmnogoljudnija zemlja, nakon toga sledi Francuska, Italija, i onda imamo na začelju Maltu, Sloveniju, Kipar, koji imaju 6 evroposlanika. Kao što sam rekao, svaka država uređuje za sebe i sistem se razlikuje gde glasači glasaju, evo recimo u Francuskoj, oni glasaju po sistemu koji sliča našim parlamentarnim izborima. Imamo listu, glase za listu i onda se po Deontovom metodu prosto prelivaju glasači, to je ti glasovi na broj mandata. Italija recimo glasa po regionima. U Italiji su izbori podeljeni u 4 regiona i onda se na osnovu tih regiona po njihovom nekom sistemu posle preliva. Holandija ima zaseban sistem. On ima neki sistem poluotvorenih lista gde glasači dobiju listu sa brojem kandidata i onda oni pokazuju, izbiraju preferencije kandidata i onda najčešći kandidat koji dobije najveći broj glasova, on posle ide i u Evropski parlament. Ali veoma raznoliko. Kakva je kampanja? Ja sam na početku rekla da je primetno skretanje u desno ultradesničarskih partija. Kako to objašnjate? Jer ste malo pre naveli da je prva stvar migraciona politika. Tako je. Pa da vam kažem, u 9 zemalja praktično krajnje desne stranke vode na izborima. Recimo, jedna od tih zemalja je i Francuska, gde Marine Le Pen, njena stranka nacionalno okupljenje, ima 33,5% glasova, znači dva puta više, odnosno sledeća ispod nje je Makronova renesansa koja ima 15% glasova. Znači duplo više ima glasova Marine Le Pen od Makronovih liberala u Francusku. Iako rezultati pokažu dominaciju, evo kao što u predizbornoj kampanji... Još u 9 je druga po snazi stranka krajnje desnice. Recimo, u Nemačkoj AfD je druga po snazi stranka ispred socijaldemokrata i ispred zelenih. Kako bi to novu sliku Evrope ili sliku nove Evrope donelo? Pa donelo bi, naravno, odmah se prave kombinacije kako će to uticati na izbor Evropske komisije, da li će biti nekih novih, da tako kažem, momenata, jer za sada je Ursula von der Leyen favorit, obzirom da
bi Evropske narodne partije, znači umerena desnica, trebala da dobije najviše poslaničkih mandata. Međutim, mnogo zavisi od toga kako će. Desnica će sigurno osvojiti 40 do 50 poslaničkih mesta više nego što je imala do sada. Doći će do pada socijaldemokrata. Renew Europe, to su liberali u kojima je Macron, i zelenik. Znači, to će sigurno se dogoditi. Ono što je pretpostavka da će i dalje ostati takozvana ta mainstream koalicija između narodnih partija, socijaldemokrata, Renew i zelenih. Znači, da će oni i dalje vladati Evropskom unijom. Ali uticaj krajnje desnice će mnogo porasti u Evropskom parlamentu, što naravno govori o tome da će drugačije da se gleda na problem migracije, da će drugačije da se gleda na društvena pitanja i da će sigurno da se raspravlja i o ekologiji dosta, zato što je dosadašnja praksa pokazala da to izaziva revolt kod poljoprivrednika. Da. A što se tiče rata u Ukrajini? Što se tiče rata u Ukrajini, desnica je podeljena, ta krajnja desnica je podeljena. Imate dve grupacije, u stvari identitet i demokratija, gde je najjača Marine Le Pen iz Francuske, njena stranka. Oni su više naklonjeni, da tako kažem, razgovorima sa Rusijom i imaju bolje odnose sa predsjednikom Putinom, dok je Đorđe Meloni na čelu ove druge krajnje desne grupacije u Evropskom parlamentu, odnosno poslaničkog kluba. To su evropski konzervativci i reformatori, mislim da se tako zovu. I oni su više pro-NATO i za podršku Ukrajine. Da, koliko možemo da očekujemo sada, ukoliko dođe do ove smene, ukoliko zaista desnica osvoji većinu glasova, da će doći do neke promene kursa Evrope i evropskih lidera? Sigurno će doći do promjene kursa. Ono što je prvo tu bitno jeste ko će biti novi komesar, ko će činiti tu Evropsku komisiju, kako će ona izgledati. Desnica će tu imati veliki potencijal da prosto ono mnoge inicijative, pre svega one koje se odnose na klimu i na migracije, da ona prosto to promeni. Te inicijative ona može da razvodni, može da ih dosta toga ublaži. Oni će prosto imati te glasove da u Evropskom parlamentu prosto guraju tu svoju politiku. A ono što je ključno za krajnju desnicu, krajnja desnica u srži ne može da sarađuje među sobom. Krajnja desnica je formirana na, prvo, svaka država ima svoje probleme i oni naravno eksploatišu tu politiku, to je te probleme. U Italiji, u Francuskoj... Na što mislite kad kažete da krajnja desnica među sobom ne može? Ne može krajnja desnica, šta, Italije, da sarađuje sa krajnjom desnicom Mađarske ili Francuske? Da. Da, to prosto nije u njihovoj srži, nije u desničarskim partijama. Desničarske partije, to su njihove ideologije, da su one pre svega nacionalno orijentisane. One eksploatišu nacionalne probleme da bi dobili glasove. Sad, u Irskoj to su recimo problemi housinga i stanovanja. U Italiji to su problemi migracije kao i u Francuskoj. Poljska radikalna desnica, oni su zasnovani na katoličkoj ideologiji i na tim problemima. Bi to moglo potencijalno da dovede do razjedinjavanja, do olabavljenja. Ne postoji jedna ideja. Marine Le Pen je izašla sa tom da se ujedine, da se ta dva poslanička kluba ujedine u jedan i da pokušaju da budu najjači poslanički klub u Evropskom parlamentu. Znači da, ako zavisi naravno od rezultata na izborima, oni će sigurno dobiti mnogo više glasova i da postanu najjači poslanički klub. Međutim, oni su, što ste vi rekli malo pre, prilično, Đorđe Meloni je tu prilično uzdržana i nije baš za tu opciju. Pre su za neke, da tako kažem, povremene saradnje po pitanjima gde oni imaju zajedničke stavove. Zašto? Zašto mislite? Koliko u ovoj kampanji za evropske izbore su evropski političari, odnosno političari svih tih pojedinih evropskih zemalja autentično svoji? Koliko moraju stvari tu politiku da prilagođavaju onoj politici na unutrašnjem nivou ili je prilagođavaju evropskim tokovima? Ne, mislim, znate šta, recimo, taj problem islamizacije Evrope je postao zaista akutan u mnogim zemljama i tu vidite da evropska desnica zaista ima vrlo slične stavove. Znači, pre svega njima je cilj da ograniče doseljavanje migranata, znači, ili da ga zaustave u potpunosti. Mnogi desničarske stranke u stvari smatraju da bi trebalo potpuno obustaviti doseljavanje danas u Evropsku uniju, jer više Evropska unija nije u stanju da primi te ljude koji dolaze sa drugih kontinenta. Već se govori recimo sada da posle ovaj novi Evropski parlament donet je pakt o imigraciji,
sada u Evropskom parlamentu u 2024. u aprilu i sad se govori da će oni, da 9 zemalja već traži da se on još pojača, znači da se, gde je, kažem, stroža kontrola ulaska migranta u Evropsku uniju, a već se traži da to bude još strože. Da, ono što će obeležiti, i evo prema prvim zvaničnim podacima širom Evrope, više od 20 miliona će glasati prvi put. Dakle, govorimo o mladima. Tu pretpostavljamo dosta i migrana. To su u stvari prva ili druga generacija migranata. U anketi koja je sprovedena, Đorđe, u nekoliko zemalja, kažu 59% mladih uzrasta od 16 do 25 godina rekao da će izaći na evropske izbore, 24% još nije sigurno, a 17% rekao da neće. Čini se da su mladi zainteresovani za ovo. Da, Evropska komisija i Evropski parlament imali su jednu fenomenalnu kampanju koju su vodili preko društvenih mreža sa ciljem da pre svega animiraju mlade. Što tu još dodatan faktor jeste da u mnogim državama, recimo Nemačka kao primer, granica za glasanje za Evropski parlament je u 16. I postoje debate da već za naredne izbore se u još više država ta granica smanji. I ta kampanja je pre svega dovela do toga da mi imamo veliki broj mladih koji sad želi da izađe i koji smatra da njihov glas vredi. Ipak mladi su ti koji su odrasli u Evropskoj uniji, velika većina njih je rođena tu i naravno oni znaju kako funkcioniše sistem, oni su tome učeni i imaju mnogo veću svest o toj Evropskoj uniji šta ona predstavlja i zato će oni izaći na te izbore. Malo pre ste spomenuli Ursulu von der Leyen, koliko je izvesno da sačuva poziciju i kako objašnjavate one reči predsjednika Evropskog saveta, Charles Michel je iznenada u ponedeljak, ne znam da li ste to videli i pročitali, naveo da je Evropska unija platila račun za štetu koju je reputacija Evrope naneo jak proizraelski stav Ursule von der Leyen. Piše da je javna tajna u Briselu da se Michel i von der Leyen Ne slažu se, nisu da ne iskoristim neku drugu reč. To je čak bilo nekih problema oko sedenja na nekim sastancima, tako da oni se uopšte ne slažu. Šta je sad tu sa Ursulom von der Leyen? Ona je praktično se nametnula kao kandidat Evropskih narodnih partija. To su te glavna grupacija, nemački demohrišćani, znači CDU-CSU, koji će ostvariti dobar rezultat na ovim izborima u Nemačkoj. Ne toliko što su oni popularni, koliko su socijaldemokrate i zeleni nepopularni danas u Nemačkoj. AfD je imao neke afere vezane za samo vodstvo, tako da nisu uspeli da... A što se tiče Ursule von der Leyen, ja mislim da je ona i dalje favorit da osvoji drugi mandat, ali je problem tu, postoji jedna koncepcijska, da tako kažem, diskusija. Da li kandidat, istaknuti kandidat, špicen kandidat, što bi rekli Nemci, kao što je Ursula von der Leyen Evropskih narodnih partija, mora da bude predsjednik komisije. Macron, recimo, francuski predsjednik, smatra da je u stvari trebalo bi da dođe do dogovora, kompromisnog dogovora između država, da ne mora onaj kandidat koga su istekle najjača stranka u Evropskom parlamentu ne mora da bude imenovan za predsjednika komisije. Tu će biti nekih diskusija. Za koga bi to otvorilo neku mogućnost? Pa, otvorilo bi eventualno za neko kompromisno rešenje između ove tri grupacije, socijaldemokrati i Narodne partije. Recimo, govori se o Michel Barnieru, govori se o Danskoj komesarki, čije sam ime zaboravio, ali u svakom slučaju, kao govori se o nekoj eventualnoj alternativi Ursuli von der Leyen. Mada mislim da je ona i dalje ostaje glavni kandidat da nasledi samu sebe na čelu komisije. Da. Koliko mi sa pažnjom treba da pratimo ono što se dešava i što se glasa naredna tri dana? Koliko će to uticati na nas? Pa, na nas direktno, kao da ćemo mi sedeti, to neće se baš onako mnogo dati. Na proširenje. Ali na proširenje, da. Na to mislim. Ovaj saziv parlamenta, iz naravno svih institucija, ima zadatak da pripremi Uniju za naredno proširenje. Sam Charles Michel je najavio u avgustu prošle godine da Unija mora da bude spremna do 2030. Tako da Evropska unija mora da radi na reformama, na internim reformama koje će omogućiti da se prime nove članice. Dolazi 6 država sa Zapadnog Balkana, dolazi, to je potencijalno, onda imamo 3 države iz Istočne Evrope, uključujući Ukrajinu koja je velika zemlja, koja ima 40 miliona stanovnika, koja će u velikoj meri poremetiti balans snaga u Evropskoj uniji kada ona dođe, tu mislim naravno na glasanje u unutrašnjim pitanjima. Tako da je to glavna stvar. Evropski parlament će u krajnjoj liniji imati uticaj, znači to kad dođe tek na kraju, on će se opet pitati isto za članstvo. Ali ono što je sada za Zapadni Balkan značajno jeste da će oni diskutovati o izveštajima Evropske komisije, o dešavanjima i donositi svoje rezolucije koje opet nisu pravno obavezujuće,
ali naravno imaju svoje uticaje, one njih prate parlamentarci u drugim državama, državna članica, donosioci odluke i sigurno utiču na kraju donošenja odluke da li će biti otvoren ili zatvoren nov klaster u pregovorima. Da, mislim, mi smo pokazali svoj društveni krah i neuspeh. Mi ne možemo da održimo ni izbore u Srbiji, a kamoli da učestvujemo na izborima za Evropski parlament. I to je sad zaista jedan postao, malo moramo da se zamislimo nad sopstvenom situacijom i kako dalje iz svega ovoga. A što se tiče utice... Koliko je Evropa zainteresovana za to? Koliko je, mislite, sve ono što smo videli sada u nedelju, hajde da završimo, počeli ste malo pre, spomenuli ste lokalne izbore, koliko je onaj izborni dan bio slika i prilika Srbiji, koliko će to dodatno pogoršati poziciju vlasti možda u nekim evropskim krugovima? Evo sad, ono što se desilo u decembru, sad i ponovljeno i potvrđeno. Ne mora da znači da će da pogorša, obzirom da ako krajnje desne stranke osvoje dosta glasa u Evropskom parlamentu, zna se da vladajuća stranka ima dobre odnose, recimo, sa mađarskim Fideszom, sa drugim krajnje desnim strankama. Ne mora da znači da će oni biti oslabljeni tim izborima, ali ono što se naravno postavlja za sve nas. Mi ne učestvujemo, sada isključeni smo iz ovih izbora za Evropski parlament, mi kao građani Evrope, jer mi smo deo Evrope, a s druge strane ne možemo da održimo ni naše izbore kako treba, odnosno uvek je sporno, nismo zemlja gde se održe izbori i kaže se to su rezultati i to je to, nego je to nisu rezultati i to nije bio pravi rezultat i tako da. Da, treba da se kvalifikujemo za sve to. Tako je, tako je. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.